Dobrodošli na svečano otvaranje sajma automobila pod nazivom treći Delta Generali BG Car Show, koji organizujemo u saradnji sa title sponsorom kompanijom Delta Generali osiguranje i petog međunarodnog sajma bicikala i motocikla Moto Passion. Na sajmu se predstavlja 370 izlagača, od čega je 180 iz inostranstva. Promoviše se 47 premijera automobila na Delta Generali BG Car Show i 38 Zahvaljujemo se sjajnom Wonder String kvartetu na ovim muzičkim numerima kojim ste, nadam se, prepoznali i svima vama koji ste prisustvovali svečanom otvaranju trećeg Delta Generali BG Car Show i petom Moto Passionu. Svim učesnicima želimo uspešan sajamski nastup, a posjetiteljima da uživaju u novitetima vodećih svetskih proizvođača automobila. A pošto je danas 8. mart, svim damama čestitamo praznik uz jedno podsjećanje da je novi automobil najlepši